Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić sastao se danas sa predstavnicima Evropskog parlamenta Eduardom Kukanom i Knutom Fleckensteinom. Dačić je, gostujući u jutarnjem dnevniku RTS-a, rekao da će sa Kukanom i Fleckensteinom razgovarati o implementaciji postignutog sporazuma vlasti i opozicije o izbornim uslovima. Mi ćemo sa njima danas imati pregled što je do sada urađeno, a neke stvari su već urađene, a neke se pripremaju. Promjene zakona i bit će vrlo brzo urađene, rekao je Dačić. Naveo je da će u januaru u Beograd doći i poslanica Tanja Fajon i izvestilac EP za Srbiju Vladimir Bilčik. Istakao je da zakon o referendumu koji je juče usvojen bio neophodan i da nije donet zbog, kako je rekao, navodne preambule oko Kosova, niti zbog ekoloških tema i Rio Tinta. Ovo je bilo neophodno pošto smo propustili da uradimo prethodnih 13 godina. Ustav je promenjen 2006. godine i vlast od tada do danas nisu sladile zakon, naveo Dačić. Kako je rekao, 2006. godine vlada Koštunice i Tadića predložila novi ustav u kojem je ukinuta odredba da na referendumu treba da izađe više od 50% građana. Sada je dodao, za uspješnost referenduma potrebna je većina od izašlih. To je jedini razlog pošto je nemoguće promijeniti ustav, a moramo da idemo na referendum za promjenu ustava. Dok se taj zakon ne usladi, kazao je Dačić. Plan je, kako kaže, da utorak bude održana sjednica Skupštine o amandmanima, a Odbor za ustavna pitanja bi trebalo da u nedelju utvrdi taj tekst. U ponedjeljak bi trebalo da bude izabrano 6 članova RIK-a i njihovih zamjenika iz opozicije, a prema sporazumu vlasti i opozicije.